borbe i družine. Sabljar je stari borac. Sabljar, Barimba. Drugova, majka, pravda. Eno Sabljara! Eno Sabljara, opasan je! Kao nikad žešći je saseka! Neće Sabljara. Lagano, lagano! Evo. Sabljar je nekad bio nerješiva njegva za svoje protivnike. Šta se danas biva? Ne znam. Ne znam što je oni vlasnici. Morao sam iz borbe biti neka ful borba. Što kaže Stjepan Lozančić, mora biti nešto čikino. Da vidimo šta Kike kaže. Uvijedio Barimba bez borbi. Dobro Kike, ostavio svoju lijep, to je zadnja. Sabljar je izgubio bez borbe, a vede i Pipo pobjedio. Da vidimo oče. Odmaknite od volova. Sam je odmaknio. Pusti ga da ne stani, evo ga. Pusti ga malo. E sad je definitivno kraj, tako kaže glavni sudija. Kike, idemo dalje Kike. Borba pod rednim brojem 4. Almir Karić sa Vindoljom. I Zija Čizvić govorim svoga Cvjetolju. Ima li presima gdje? Glavni sudija Sire Amić, 18.9. Visoko Goduša. Nije Gila nego Čizvić. Goduša. Bujru. Evo ga, znači glavni organizator. Ovdje je danas trebalo da bude jedan Halde. Nije Prešić, nije Muslimović. Tražimo Sirevića, Halida Bevića i sada su metra Barbara Barešne. Ako je tu... Sire, samo priđaš, ne ste javi, vidiš laž. Nema veze, jel, stojim iza nekako. Glavni je sudija u areni, Dženo Lopo. Evo nam i Dženi. Dženo. Ide, ide. Svaka čast. Valja reklama.